Vlada Tuzlanskog kantona kao osnivač daje saglasnost na upisnu politiku Tuzlanskog univerziteta kao i organizovanje nastave što je jasno definisano standardima i normativima visokog obrazovanja koje opet donosi vlada. Stoga je iznenađujuće, kažu u Sindikatu visokog obrazovanja, da su tek krajem novembra doznali za problem drastičnog pada vlastitih prihoda kao i smanjen broj novoupisanih studenata, što je evidentno iz godine u godinu. Izgleda da je kriza kulminirala dopisom rektora resornom ministarstvu da je upitna isplata zarađene novembarske plate i ove naredne decembarske. Radnici okupljeni u Sindikat visokog obrazovanja Tuzlanskog kantona su zaprepašteni tom činjenicom. Smanjenja plaća neće biti, niti je dopis upućen u tom smislu. Jednostavno redefiniše se finansijska politika koja ovisi o uslovima tržišta. Mi smo svjesni da i pokazalo se i posljednjih godina da je broj studenata manji. No u zahtjevu za obezbjeđenje dodatnih sredstava za isplatu plaća za novembar i decembar koje je rektorica uputila nadležnom ministarstvu, stoji da je analiza pokazala drastičan pad prihoda u poređenju sa istim periodom prošle godine za oko $500.000 maraka. I sindikata ukazuju i na gubitke sudskih sporova, ali i neefikasnost pojedinih uposlenika, što dovodi do urušavanja univerziteta. Ono što je činjenica i što je neosporno da rektorica više vremena provodi na službenim putovanjima, nego li na obavljanju poslova za koje prima platu. S druge strane, rekoh, mi nemamo prorektora, već više od godinu dana. Naravno da je ovo rezultat jednog neodgovornog odnosa prema instituciji. Ne bježim ni bilo kakve odgovornosti. Putovanja su sastavni dio posla rektora. Mi se moramo otvoriti prema drugim univerzitetima i u našem okruženju i dalje. Rezultat tih putovanja su i potpisani sporazumi i uspostavljena saradnja sa nizom univerziteta. Resorni ministar obrazovanja Zlatan Muratović nije htio govoriti o trenutnoj situaciji, no federalna televizija došla je u posjed dokumenta koji je uputio univerzitetu, a u kojem se traže svi podaci vezani za funkcionisanje ove ustanove, ali i upisnu politiku. Otvoreno je pitanje je li to rješenje